Dobar dan. Evo nas u programu Excel i tu smo otvorili ovu praznu tabelu i sada uočite na početku ove tabele imamo neke brojeve i u koloni D je potrebno da saberemo prethodna tri broja i konkretno u ćeliji D2 treba da saberemo brojeve 10, 12 i 55. I pogledajte kako ću ja da ih sada saberem. Dakle, prvo ću da označim ćeliju za rezultat, to je D2, onda ću u liniji za formule da otkucam znak jednako je. Znak jednako je kucamo u srpskoj tastaturi, u srpskoj latinici kao Shift 0 i mogu jednostavno da saberem ova tri broja tako što ću da kucam 10 plus 12 plus 55, Enter. I evo dobila sam rezultat. Međutim, ako broj u ćeliji A2 promenim, da ne bude 10 nego da bude 20, rezultat neće da mi se promeni. Zašto? Zato što sam ja u D2 u stvari sabrala brojeve, statične brojeve, a ne kao što se to radi u Excelu, ćelije. Dakle, šta treba da uradim? Pa treba da saberem, praktično da saberem ćelije, a ne konkretno ove brojeve, tako da ćemo u ćeliji D2 umesto 10, 12 i 55 da saberemo A2, B2 i C2 tako što ćemo da otkucamo znak jednako je, a onda ću da kliknem na A2 plus, pa ću da kliknem na B2 plus C2, Enter, i na taj način sam sabrala ova tri broja. Ako sada A2 promenim, da ne bude 10 nego 20, sada će rezultat automatski da mi se promeni, dakle zbog toga što sam radila sa ćelijama. I u Excelu se izračunavanja rade sa ćelijama, a ne sa konkretnim brojevima. Drugi način da saberem ova tri broja je da koristim ugrađene funkcije koje postoje u Excelu. Dakle, ne da pojedinačne brojeve ili pojedinačne ćelije ja ovako sabiram, već da koristim funkciju u ovom slučaju za sabiranje, a funkcija za sabiranje je funkcija sum i evo na koji način ću da iskoristim. Dakle, prvi korak je da označim ćeliju za rezultat, to je D3. Drugi korak je otvaram dijalog prozora preko ikonice FX, Insert Function. Kada otvorim dijalog prozor, u listi funkcija Most Recently Used ili u funkcijama koje smo poslednje koristili, možemo da pronađemo funkciju koja nam treba. Međutim, ako te funkcije tu nema, da je ne bismo tražili u grupama funkcija, mi možemo u polju gde piše Search for a Function da kucamo funkciju sum, koja se kuca s-u-m, go, i na taj način će funkcija da mi izađe prva na ovom mestu i izabraću funkciju sum, to je dakle treći korak. I na kraju treba da popunim parametre koje Excel zahteva, tako? Dakle, ovde treba da saberem, u ovom slučaju za D3, sabiram A3, B3 i C3 i mogu da kažem number 1 ili prvi broj je A3, pa da kliknem number 2, da mi je drugi broj B3, a da mi je treći broj C3 i na taj način mogu da ih saberem. Ovde se vidi odmah rezultat. Međutim, ako uočimo da su brojevi jedan do drugog, onda mi je mnogo lakše da kažem Excelu da mi sabere opseg brojeva od A3 do C3. Sada ću u polju number 1 da, držeći levi taster miša od A3 do C3 označim ovaj opseg i na taj način sam sabrala ova tri broja i njihov zbir je 102. Da bih istu ovu formulu koju je Excel automatski ovde definisao kao sum u zagradi A3 C3, što bi značilo saberi od A3 do C3 ćelije, da bih tu formulu automatski primijenila
na sljedeća dva reda, ja ću formulu da kopiram. Kopiranje formule u ovom slučaju ili automatsko ubacivanje formule ćemo da uradimo na sljedeći način. Dakle, označit ćemo ćeliju D3, dovedemo pokazivač miša u donji desni ugao, kada se bijeli krstić pretvori u crni krstić, držeći levi taster miša, označimo ćelije ispod. I na taj način smo u sljedećem redu u D4 dobili sam od A4 do C4, u D5 smo dobili od A5 do C5 i na taj način uočavamo tako da Excel prilagođava ćelije. U sljedećoj koloni kaže srednja vrednost. Potrebno je da izračunamo ćeliju E2. Postoji ugrađena funkcija u Excelu za srednju ili prosječnu vrednost, zove se average. Dakle, koristit ćemo tu funkciju za E2. Prvi korak je, rekli smo, da označimo ćeliju za rezultat E2. Drugi korak je, otvaramo dijalog prozor fx. Treći korak je da izaberemo funkciju average. Rekli smo, ako je nema u ovom spisku funkcija, mada je ovdje ima, ali ako je nema, kucat ćemo je u polju search for a function, piše se average ili average, funkcija za srednju vrijednost ili prosječnu vrijednost, evo je, biram je i ok. I program me pita od kojih brojeva želiš da ti izračunam srednju vrijednost, a ja ću mu reći od A2 do C2. Držat će levi taster miša, pošto su mi brojevi jedan do drugog. I ok. I sada u ovom trenutku sam dobila jedan broj koji je već zaokružen na dve decimale. Ako želimo da broj zaokružimo na jednu ili više decimala, koristimo ove ikonice sa nulicama u grupi number u kartici home, dakle da se poveća broj ili da se smanji broj decimala. Sada mogu da kopiram formulu zato što mi je primjena formula u sljedećim redovima ista. Dakle, označim ćeliju E2, kad dovedem pokazivač miša u donji desni ugao, kad se pojavi crni krstić, držeći levi taster miša, označim ćelije ispod. Sljedeća kolona zahteva da se izdvoji maksimalna vrijednost ili najveći broj od ova prva tri broja 10, 12 i 55 za F2. Dakle, tu ću da koristim funkciju koja je ovdje navedena, zove se max za maksimalnu vrijednost. Prvi korak je da označim F2, drugi korak je otvaram dijalog prozor fx, treći korak je biram funkciju max ili je kucam, jel tako, u search for a function ako je nema, biram funkciju, ok, i označit ću brojeve od kojih želim da mi Excel izdvoji najveću vrijednost. Sada su to brojevi od A2 do C2, označit ću brojevi držeći levi taster miša od A2 do C2, opseg i ok, i kopirat ću formulu uz pomoć crnog krstića i levog tastera miša. U sljedećoj koloni G potrebno je da saberemo, kaže, A i C. Za G2 to znači da treba da saberemo ćeliju A2 i C2. Dakle, kako ćemo da saberemo ova dva broja? Možemo da kucamo ćeliju po ćeliju, a možemo da koristimo funkciju za sabiranje sum. Dakle, prvi korak je da označimo ćeliju G2, drugi korak je da otvorimo dijalog prozor fx, treći korak je da izaberemo funkciju za sabiranje, to je funkcija sum ili sum, tako piše, ok. I četvrti korak je da kažemo Excelu od koje brojeve sabiramo. Dakle, prvi broj je A2, a pošto brojevi nisu jedan do drugog, onda ćemo reći da je drugi broj C2, označimo, ali tako, C2, i dobit ćemo rezultat 65. Možemo formulu koja je sum u zagradi A2, sada ne piše dve tačke, već tačka zarez, to znači da su brojevi razdvojeni, A2 i C2. Možemo formulu da kopiramo crnim krstićem i levim tasterom miša. U sljedećoj ćeliji je potrebno da izračunamo matematički izraz. U liniji za formule možemo prvo da izračunamo A plus B, to možemo i pomoću ugrađene funkcije sum ili sum, jel tako? U H2 otvaramo dijalog prozor, biramo funkciju za sabiranje, ok, i sabraćemo A2 i B2. A onda u liniji za formule kliknemo i nastavimo da kucamo puta, a puta
je zvezdica, nalazi se u numeričkoj tastaturi iznad broja 9 puta i naravno C2 za ovaj rezultat i Enter i dobit ćemo rezultat ovog matematičkog izraza. Kopiramo formulu. U sledećoj koloni i potrebno je da saberemo A i C, a onda sve to da podelimo sa 2 i da dodamo 13, to je matematički izraz. Opet možemo da saberemo A i C pomoću funkcije, znači prvi korak je da označimo i2, drugi korak je da otvorimo dijalog prozor preko fx, treći korak je sabiramo, sum, ok, četvrti korak je, pošto sabiramo brojeve koji nisu jedan do drugog, A i C, a to znači A2 i C2, prvo ćemo da označimo A2, a number 2 ili drugi broj bit će C2 i ok. Sabrali smo dakle A i C, a u liniji za formule dalje kucamo matematički izraz. Podeljeno je kosa crta, to je taster iznad broja 8 u numeričkoj tastaturi, kosa crta 2 plus 13. Na taj način smo dobili rezultat ovog matematičkog izraza, opet zaokružen na 2 decimale, možemo da zaokružimo recimo na 3 decimale ili na 1 decimalu i da kopiramo formulu. U koloni J potrebno je da pronađemo procenat broja B u zbiru brojeva. Za J2 to znači da je potrebno da vidimo koliki procenat B2 zauzima u broju D2, zato što je u ćeliji D2 u stvari prikazan zbir ova 3 broja. Postavljanjem matematičke proporcije dolazimo do toga da bismo ovo uradili treba da podelimo broj 12 sa 77 i da pomnožimo sa 100 da bismo pretvorili u procente. To množenje sa 100 ćemo da izostavimo jer ćemo u Excelu broj da pretvorimo automatski u procenat. Dakle, u J2 treba podeliti 12 sa 77, odnosno, znači formulu započinjemo sa znakom jednako je, B2 podeljeno sa D2, Enter, i dobit ćemo jedan broj koji ima više decimala. Da bismo broj pretvorili u procenat, iz padajuće liste u grupi number ćemo da izaberemo percentage ili procenat i da zaokružimo na 2 decimale i kada kopiramo formulu dobit ćemo rezultate za sve naredne ćelije. Deo tabele koji je izdvojen crvenom linijom nema direktno veze sa onim našim početnim brojevima na početku tabele. Dakle, ovde u koloni K imamo vrednosti dinara, a u koloni L vidi se da treba te vrednosti dinara da pretvorimo u evre. Da bismo vrednosti dinara pretvorili u evre, potrebno je da vrednost dinara podelimo sa kursom evra. U J10 otkucat ćemo kurs evra, recimo neki današnji kurs 117,58. Vodite računa kada budete kucali ovaj broj, u koloni E srednja vrednost vidi se ili u koloni I, čak i u koloni J, vide se brojevi koji imaju decimalni oblik i vidi se da li treba da kucate zarez ili tačku, to zavisi od podešavanja. Tako da obratite pažnju, to može da dovede do greške. U L2, dakle, potrebno je da podelimo, znači jednako je K2 podeljeno sa kursom evra, to je J10, Enter, i naravno prvo što nam je sledeće, to je da kopiramo formulu, jer nećemo raditi naravno svaki red pojedinačno. Kada kopiramo formulu, pojavila nam se greška div kroz nula, što znači da smo negde delili sa nulom. O čemu se radi? U L2 formula glasi K2 kroz J10, u L3 glasi K3 kroz J11, u L4 K4 kroz J12 i tako dalje. Dakle, Excel ništa tu nije pogrešio, on prilagođava ćelije u svakoj formuli, a ono što je nama potrebno to je da u L3 ne bude K3 kroz J11 nego kroz J10, u L4 takođe da bude kroz J10 i tako dalje, a kada nam se menja. Dakle, ako uočimo da pri kopiranju formule
neka ćelija treba da nam ostane nepromenjena, a u ovom slučaju to je J10, jer u svakoj sledećoj ćeliji, odnosno u svakom sledećem rezultatu treba da bude kroz J10, potrebno je da u prvoj formuli fiksiramo tu ćeliju. Evo na koji način. U L2, u liniji za formule, ćeliju J10 ćemo fiksirati tako što ćemo da dodamo znak za dolar, a znak za dolar kuca se Shift 4 na srpskoj tastaturi. Dakle, ispred oznake za kolonu, a to znači ispred J, kucam dolar, i ispred oznake za red, to je red 10, znak za dolar. I sada mi formula u L2 glasi K2 kroz dolar J, dolar 10. Kada tu formulu ponovo kopiram, a to znači držeći levi taster miša, kada se pojavi crni krstić, označim ćelije ispod, pojavit će mi se dobar rezultat, odnosno u L3 bit će K3 kroz J10, u L4 bit će K4 kroz J10 i tako dalje. I na taj način smo rešili celu kolonu, ne računajući pojedinačne rezultate. U koloni M potrebno je da se pojavi reč da ako imam više od 30.000 dinara, a ne ako nemam više od 30.000 dinara. Dakle, u ovoj koloni ispitujemo ispunjenost nekog uslova i koristimo funkciju if, znači označit ćemo ćeliju za rezultat M2, to je prvi korak, onda ćemo da otvorimo dijalog prozora fx i biramo funkciju if za ispitivanje ispunjenosti određenog uslova. I sada popunjavamo parametre, ono što nas Excel pita, a Excel nas pita šta ispitujemo. Dakle, za M2 ispitujemo da li je K2 veće od 30.000. Ako jeste, value of truth, znači istinitna vrednost, ako jeste, ako je tačno, treba da piše da, ako nije tačno, treba da piše ne. Ok. I na taj način smo rešili ovu ćeliju, a kada kopiramo formulu dobit ćemo sve ostale rezultate ispod. U donjem delu tabele prvo što treba da se izračuna to je ćelija D6, srednja vrednost ili prosječna vrednost ćelija od D2 do D5. Rekli smo da se za srednju ili prosječnu vrednost koristi funkcija average. Dakle, prvi korak je da označimo ćeliju D6, drugi korak je otvaramo dijalog prozor fx, treći korak je da izaberemo funkciju average, evo je, ako je nema, kucamo ju search for a function, ok, i označavamo ćelije od D2 do D5, opet kao opseg, držeći levi taster miša, zato što su nam brojevi jedan do drugog, ok, neka ostane broj zaokružen na jednu decimalu. D7 zahteva da se tu pojavi maksimalna vrednost od D2 do D5, opet znamo da koristimo funkciju max, dakle označavamo ćeliju D7, otvaramo dijalog prozor fx, biramo funkciju max, ok, i opet biramo opseg ćelija držeći levi taster miša od D2 do D5, ok. Sljedeća ćelija je D8, potrebno je da se tu pojavi minimalna vrednost, znači najmanja vrednost u ćelijama u opsegu od D2 do D5. Za minimalnu vrednost koristimo funkciju min, dakle označavamo ćeliju D8, otvorit ćemo dijalog prozor fx, biramo funkciju min, ok, i označit ćemo opseg ćelija od D2 do D5, ok. U sljedećoj ćeliji D9 potrebno je da se izbroji ukupan broj polja u opsegu od A2 do C5. Mi odmah vidimo da tih ćelija od A2 do C5 ima 3 puta 4, 12, ili tako? Međutim, kako ćemo to da uradimo u programu? Da bismo prebrojali ćelije koje smo označili, koristimo funkciju count.
Dakle, označit ćemo ćeliju D9, otvaramo dijalog prozor fx i možemo da potražimo funkciju count, count, go, i ona će da se pojavi u vrhu. Ok, i da bismo prebrojali ćelije od A2 do C5, označit ćemo, držeći levi taster miša, od A2 do C5. Ok, i naravno tu je 12 ćelija. U D10 potrebno je da prebrojimo koliko ćelija ima u koloni B, ali ne svih, nego samo onih u kojima je vrednost veća od 33. Za ovu ćeliju, za ovaj rezultat koristit ćemo funkciju count if i izbroj mi ako je neki uslov ispunjen. Dakle, označit ćemo D10, to je prvi korak, drugi korak otvaramo dijalog prozor fx, treći korak biramo funkciju count if, ok, i sada nas Excel pita koje ćelije želiš da prebrojiš. Ja želim da mi prebroji kolonu B od B2 do B5, dakle ova reč range znači opseg, uzimamo ceo opseg od B2 do B5, a uslovija, i mi kažemo kriterijum, ovdje piše kriterija, dakle uslov je da ćelije imaju vrednost veću od 33, dakle uslov je veće od 33. Ok, i dobili smo automatski formulisanu ovdje formulu, liniji za formule, kada smo primijenili ugrađenu funkciju count if za prebrojavanje ćelija kada je ispunjen određeni uslov. I u D11 potrebno je da saberemo ćelije u koloni D, misli se od D2 do D5, znači ove ćelije od D2 do D5, ako je B manje od 33, znači ne sve ove ćelije u ovom opsegu, nego samo one kod kojih je odgovarajuće B manje od 33. Odmah se vidi da će biti sabrane samo prve dve ćelije, D2 i D3, zato što su njihovi odgovarajući B, jel tako, B2 i B3, manji od 33. Ali kako ćemo to da uradimo uz pomoć programa, uz pomoć funkcije? Dakle, za sabiranje određenih brojeva kod kojih je ispunjen određeni uslov, koristit ćemo funkciju SUMIF. Označit ćemo D11, to je prvi korak, drugi korak otvaramo dijalog prozor fx, treći korak je biramo funkciju SUMIF. Ok, i sada nas program pita šta ispitujemo i šta sabiramo i koji je uslov. Dakle, ispitujemo kolonu B od B2 do B5, uslov je manje od 33, znači da su brojevi manji od 33, i sam range je opseg za sabiranje, sabiramo od D2 do D5. Dakle, ono što se uvek u zadatku odmah vidi, što je jasno, to je šta se sabira. Dakle, sam range, to je opseg za sabiranje, zbir kolone D, znači od D2 do D5, range je opseg za ispitivanje, šta ispitujemo, šta je ako je ispunjen određeni uslov u koloni B od B2 do B5, a konkretan uslov je da su brojevi manji od 33. Ok, i odmah vidimo da su sabrana samo prva dva broja u koloni D od D2 do D3. Pozdrav!